Mi još uvijek ne vidimo nikako sistemsko rješenje za naše probleme. Ono što zaista tražimo jeste da nastava odmah počne, ali evo, samim tim da smo još petak je danas, nismo još uvijek dobili nastavu, mi smo na ulicama i tražimo rješenje za to pitanje. Djelimično su riješene pitanje prelaska najboljih studenata na budžet. Mi tražimo da Vlada kantona zajedno sa univerzitetom podrži sve studente univerziteta u Sarajevu. Ja ću reći da je naš fakultet, farmaceutski fakultet, na današnjoj sjednici vijeća dozvolio prelazak 11 studenata na budžetsko finansiranje. Mi želimo da to bude praksa na cijelom univerzitetu. Ukazuje da mi tražimo samo Moje ime je Hađali Cimeja, ja sam studentica druge godine farmaceutskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu i danas je naš fakultet, odnosno naši studenti su izašli na proteste. Ovo je treći dan protesta na sarajevskim ulicama i naši problemi, naši zahtjevi još nisu zapravo riješeni. Naš primarni zahtjev jeste da nam se ponovo uspostavi nastava koju drže zapravo profesori sa medicinskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu, a za studente svih drugih fakulteta medicinske grupacije. Konkretno, moja godina nema 4 predmeta i moram istaći da je ovo druga godina za redom, da mi ponovo izlazimo na ulice zbog jednog ovakvog problema koji je zapravo naše osnovno pravo. Mi smo svi izuzetno zabrinuti jer ovo je već treća sedmica od kako je nastava počela, a mi je zapravo nemamo. Tako da studenti jesu zabrinuti, ne znamo kako će biti, da li će se problemi riješiti, kako ćemo stići sve naučiti, spremiti ispite i da li ćemo uopšte imati ponovno uspostavljeno nastavu. Pa mi očekujemo da nam se ponovno uspostavi nastava, to je ono što je nama trenutno najbitnije, a i ostali zahtjevi koji smo uputili, očekujemo da će se nadležne institucije više angažovati u rješavanju tih naših problema.